Mi smo, nažalost, pod uticajem vrlo lošim Zapada. I postoje određene nevladine organizacije, jedna od njih je Rosa Luxemburg Stiftung, koja održava anarhiste 20 godina i finansira na nekoliko fakulteta, koji loše utiču. Znači, ja sam za to da se i oduzmu prava predsjedniku Republike, se demokratizuje zemlja i da se poštuje ustav, ali za to sam da se donese jedan zakon, pogledu na Ameriku, da se konačno oslobodimo od tog zla. Jer više nismo u poziciji u kojoj smo bili pre 20 godina. I, nažalost, nama neće birati ti anarhisti, blokaderi, buduću vlast, oni ne mogu da izaberu listu, neće birati ni ti profesori Zvončica i Altea, nego će nam birati onaj ko ima novac i ko može da finansira. To je taj sektor koji je sad ugrožen i koji treba ovde, u Moldovi, u Rumuniji, da pokaže da zna, da može. Ja sam protiv toga takođe. To je rektor koji nema nikakvo ovlašćenje. On sam kaže da će slušati plenum. Pa kako mislite da će takvi ljudi nam donesu ustavnost? Pa Vučić makar ako krši ustav poznaje ga. Ovi ni ne poznaju ustav. Dakle, ovaj čovjek je došao umjesto Ivanke Popović kao Vučićev kadar. On ni s jednim profesorom redovnim koji je protiv ovoga nije razgovarao, ali ide u Brisel da razgovara sa komesarom tuđe zemlje. Ja sam protiv toga. A šta je razlog? Šta mislite? Pa ja mislim da se našla vila gdje nikad nije bila. Znate, neverovatno je da na jednom fakultetu u Novom Sadu da ne daju studentu redovnom koji ima indeks da uđe unutra. I ja imam studentinu koji ne daju da uđe. Isto. Imam studentinu koji su bacili sa plenuma. Zbog čega? Što se ne slaže sa njima? Pa to je totalitarna svest. Jeste vi za to da padne nasršica? Pa nemate šta da uđete, ne izađete s fakulteta.